Ovo su vesti televizije 4S, ja sam Bratislav Lekić i da na početku pogledamo događaje koji su obeležili današnji dan. U Bojniku danas organizovana javna rasprava o budžetu za 2021. godinu. Gradonačelnik Goran Cvetanović uručio ugovore za projekte iz kulture. Udruženje Hisarski šampioni uručilo vrednu donaciju Domu zdravlja, Leskovačkoj opštoj bolnici i Centru za socijalni rad. U Bojniku danas održana javna rasprava o budžetu za 2021. godinu. Ovo je prva javna rasprava o budžetu za narednu godinu, kazao je rukovodilac za privredu i financije opštine Bojnik Saša Dodić. On je dodao da je cilj ove rasprave da se čuju sugestije građana za projekte kojima bi se unapredila infrastruktura, a samim tim poboljšali i uslovi života i rada meštana. Dodić je naglasio da je budžet najvažniji dokument lokalne samouprave i da od njegovog kvaliteta zavisi i celokupni razvoj lokalne zajednice. Budžet je jedan od najvažnijih, ako ne i najvažniji dokument jedne opštine, to jest opštine Bojnik, i predstavlja dokument vlasti kojim želi da svoju politiku prenese na građane. Od budžeta, to jest od budžetskih sredstava, u suštini možemo slobodno reći da zavisi kvalitet života građana jedne opštine, odnosno opštine Bojnik. S druge strane, ovakvi sastanci, to jest javne rasprave, pružaju vama direktno mogućnost da se neposredno uključite u proces budžetiranja, odnosno u proces kreiranja rashoda prevashodno, odnosno predlaganja projekata koje muče stanovnike opštine Bojnik, vas kao pojedince, vas kao predstavnike određenih organizacija. U bilo kom smislu ste došli ovde. S druge strane, ove javne rasprave bi trebalo da doprinesu i većem poverenju između lokalne vlasti, nas kao službenika i vas kao učesnika, jer vam na ovaj način pružamo mogućnost da direktno utičete na trošenje vaših sredstava. Ovaj stav ponovio je i Aleksandar Nastić, koji je ispred opštine odgovoran za izvršenje budžeta. On je istakao da je zajedničko kreiranje budžeta vlasti i građana najbolji način da se zadovolje sve potrebe lokalne zajednice. Prošle godine smo održali dve javne rasprave, gde smo na prvoj javnoj raspravi, što na javnoj raspravi, što putem sajta. Mi ćemo i ove godine na sajtu opštine Bojnik staviti obrazac za predlaganje projekata. Prošle godine smo čak i izašli na ulicu i prikupljali od sugrađana predloge projekata. Prošle godine smo, mislim, imali negde oko 50-ak predloga projekata i mogu slobodno da kažem da preko 80% tih predloga projekata je ušlo u budžet za 2020. godinu. Nažalost, zbog novonastale situacije sa pandemijom virusa korone, znate i sami da su prihodi opština izuzetno smanjeni. Na mesečnom nivou u opštini Bojnik su prihodi smanjeni za nekih preko 4,5 miliona mesečno. Da smo imali taj novac, verovatno bi bilo urađeno mnogo više nego što je sad urađeno. Nakon prikupljanja svih ovih projekata, mi imamo kriterijume na osnovu kojih rangiramo sve te projekte, da li su oni realni, da li su izvodljivi, da li postoje pravni osnov za realizaciju takvih projekata i da li postoje i projektna dokumentacija. Za neke projekte za koje ne postoji dokumentacija, a postoji pravni osnov, mi ćemo ući u proceduru za izradu projektne dokumentacije, pa možda ne naredne godine, 2021. ali već 2022. godine već možemo da očekujemo da realizacija tih projekata uđe u odluci o budžetu. Građani koji su prisustvovali javnoj raspravi uglavnom su izneli sugestije i primedbe koje se odnose na lošu putnu infrastrukturu, naročito u planinskom području, ali i na izlivanje atmosferskih voda u samom Bojniku. Po predstavnik mesec danice Vujanovo, ne samo to, mogu da pričamo ime isto od Saminac, Turjane, Lozane, Orane, Mijelicu ne, oni su malo dalje, idemo gore, Majkovac, Obraždu i Vanja. I Borice, hvala. Svi ti ljudi gore, mi se žalu, pričam sa njih, svi znam, naravno, svi smo vi našli ovdje. Kaže, a bre, sinko, a bre, brate, ne mogu da dođem do kuću, bre.
Pa je to toliko teško da se ti putevi očistu, makar pored puta da se očisti to šiblje. Ja kao predsjednik mesne zajednice, kad sam postao predsjednik mesne zajednice, to mi je drugi mandat sad. Kad sam ušao u Vujanovo, to je bilo sve u trnje. Jer smo to doživjeli, da živimo u trnje gore. Jer nemamo taj budžet, toliko pare da očistimo samo pored put, makar, makar. Zahtev za rešavanje problema poplavljenih građana u ulici Svetog Save i u ulici Zele Veljković u Bojniku. Konkretno rešavanje problema kanala za odvođenje vode koja se nalazi u ulici Svetog Save. Zahtevamo od najodgovornih ljudi da se naš problem trajno reši. Iako je opština dobijala iznosna sredstva na ime poplava, ona nisu namenski utrošena. Na upitniku su građani mogli da upišu svoje sugestije i primedbe koje će biti uzete u obzir prilikom izrade nacrta budžeta, o kome će ponovo biti upriličena javna rasprava. Gradonačelnik Leskovca dr. Goran Cvetanović danas je uručio ugovore iz oblasti kulture. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović uručio je danas ugovore za 42 programa iz oblasti kulture. Ugovore su dobila 42 projekta iz oblasti kulture u vrednosti od 9 miliona i 900.000 dinara. Kako je rečeno, selektovani su oni programi koji posjeduju umetničke kvalitete, imaju za cilj promociju grada, doprinose razvoju kulturnog i umetničkog stvaralaštva i ostvaruju javni interes. Trudimo se da zadovoljimo različite kulturne apetite, da podržimo sve kvalitetne programe, kako bi svakodnevnicu naših sugrađana lepim koncertima, izložbama, filmovima, knjigama, operama, pozorišnim predstavama učinili zanimljivim, ali i lepše. Taj cilj ima i ovaj konkurs, na koji je prijavljeno 62 projekta sa ukupnim potraživanjem od 30,7 miliona dinara. To promašuje čak zahtjevi koji su preko projekata, premašuje sumu od 10 miliona dinara, znači više nego što je predviđeno budžetom, a kažem vam da 9% izdvajamo za kulturne manifestacije i da smo u samom vrhu Republike Srbije. Komisija odobrila 43 projekta, koji će, siguran sam, doprineti unapređenju raznolikosti kulturnog izražavanja, izraza, ali i svojim kvalitetom doprineti razvoju kulture u našem gradu. Jedan od aplikanata je odustao, to je Akademija Južna Srbija, zato ćemo danas podeliti 42 ugovora u vrednosti od 9 miliona i 900.000 dinara. Kultura kao poseban društveni segment je nespojivi deo društva i lokalne zajednice, kazao je Cvetanović. On je dodao da to dokazuju i brojne manifestacije po kojima je Leskovac prepoznatljiv u Srbiji i van njenih granica, kao što su Ledamus, ali i aktivnosti vezane za kamerni orkestar Amoroso, filmski festival Live, Strings i druge događaje koji su proslavili Leskovac. U ime svih kojima su uručeni ugovori obratila se rukovodilac kamernog orkestra Amoroso Maja Cakić. Veoma sam srećna i ponosna što mogu da se zahvalim u ime svih nas koji smo dobili sredstva po konkursu za realizaciju projekata iz kulture i umetnosti za 2020. godinu koju finansira i sufinansira grad Leskovac. Ovo je, kao što rekao gospodin gradonačelnik, kao što svi znamo, veoma teška godina, posebna godina, godina u kojoj je ceo svet pogođen pandemijom koronavirusa i u kojoj ništa nije isto kao što je bilo. Podsjetit ću vas, pre samo godinu dana, malo više od godinu dana, u Leskovcu na Ledamusu 2019. svirao je čuveni Nemanja Radulović sa svojim orkestrom Double Sense pred 1500 ljudi i to je, kad je u pitanju klasična muzika, možda bio najposećeniji koncert koji je ikada održan u Leskovcu. Danas je tako nešto nezamislivo. Ipak, i u ovako teškim vremenima, ljudi koji vode ovaj grad i brinu se o kulturi i brinu se o nama,
učinili su da mi dobijemo sredstva sa kojima možemo da nastavimo svoj rad i nastavimo sa kontinuitetom koji je neophodan kada je u pitanju kultura i umetnost. U 2020. godini za oblast kulture izdvojeno je 419 miliona dinara ili 9% iz budžeta grada, a prva rata od 60% za projekte bit će uručena sutra. Udruženje Hisarski šampioni danas je uručilo vrednu donaciju Laskovačkoj opštoj bolnici, Domu zdravlja i Centru za socijalni rad. Vrednost ove donacije je 350.000 dinara, ona obuhvata za Dom zdravlja 50 čaršafa, 30 nepromočivih prostirki i 20 medicinskih mantila. Opštoj bolnici, odnosno odeljenju ginekologije, poklonjeno je 30 jastuka, 30 posteljina i isto toliko ćebadi, dok neonatalnom odeljenju ide 20 paketa za bebe. Centar za socijalni rad dobio je 10 sedišta za decu, a radi podizanja opšte bezbednosti u saobraćaju. Zaposlenima ove ustanove donirano je i 500 medicinskih maski. Kako je kazao predsjednik udruženja Hisarski šampioni Dušan Marek, ovo je skroman doprinos ovim institucijama koje su dale nemerljiv doprinos u borbi protiv virusa COVID-19. On je naglasio da je ova pomoć prikupljena zahvaljujući lokalnoj samoupravi i društveno odgovornim privatnim firmama. Zahvaljujući osim lokalnoj samoupravi na čelu sa gospodinom doktorom Goran Cvetanovićem koji nesebično konstantno pruža podršku udruženju, posebnu zahvalnost dugujemo predsjedniku Gradskog fudbalskog saveza Leskovac gospodinu Marku Mihajloviću, predsjedniku Fudbalskog saveza Jablaničkog okruga gospodinu Saši Starčeviću. Također veliku zahvalnost dugujemo savjesnim i veoma humanim privrednicima koji žive i rade u Leskovcu, a to su direktor Twins taksija Miljan Kostić, ova lepa dama koja se nalazi pored mene, inače vlasnica privatne firme Kuća balona. Također dugujemo veliku zahvalnost vlasniku apotekarske ustanove Medika, vlasniku privatne firme Paprika Plus Ivanu Nikoliću. Također dugujemo zahvalnost i vlasniku firme Zemix Milanu Stevanoviću, vlasniku firme apotekarske ustanova Ana i na kraju vlasniku Doma zdravlja VIP Medical Petru Stuljkoviću. Gradska većnica zadužena za zdravstvo Saška Milovanović istakla je da je potez ovog udruženja za svaku pohvalu i primer koji mogu da slede i drugi. Kažu da je najsrećniji čovek onaj koji je uspeo da usreći veliki broj ljudi. Povod našeg današnjeg okupljanja jeste još jedna u nizu humanitarnih akcija koje sprovodi volonterska organizacija Hisarski šampioni. Zdravstvene institucije predstavljaju stub svake društvene zajednice. I upravo zbog toga nas posebno raduje činjenica da su ovi mladi ljudi svoje sredstva u vrednosti od 350.000 dinara usmerili upravo ka opštoj bolnici Leskovac, Domu zdravlja Leskovac i Centru za socijalni rad. Čestitala bih pre svega na njihovoj velikoj društvenoj odgovornosti, na solidarnosti i humanosti koju pokazuju ovim akcijama. Mladi ljudi treba da budu primer društvu i takođe pre svega oni svojim akcijama kontinuirano predstavljaju i doprinose razvoju našeg društva. Na donaciji se zahvalio i direktor Leskovačke opšte bolnice, dr. Nebojša Dimitrijević. Ja već u ime naših najmlađih pacijenata, u ime opšte bolnice Leskovac i Doma zdravlja Leskovac i u svoje lično ime se zahvalim organizaciji Hisarski šampioni koja se setila da donira našoj bolnici ono što nam je u stvari u ovom trenutku najpotrebnije, jer u ovoj pandemiji koja je zahvatila ceo svet, Evropu, Srbiju pa i Leskovac, plastelina i jastuci nešto što se najčešće koristi, nešto što se posle upotrebe isteriliše i vrlo često nam nedostaje, upravo zbog velike potrošnje. Hvala vam veliko, donacija nije mala. I ovdje koristim priliku se svim donatorima koji su u ovom periodu za 6 do 7 mjeseci koliko trajeva pandemija setili za našu bolnicu i donirali sve ono što su donirali. U ovom trenutku ne bih ih nabrajao i da ne bi nekog preskočio. Inače, jako puno leskovačkih firmi, puno privatnika, fizičkih lica leskovačana su setili da ovoj bolnici pomognu u vreme kad ne bi bilo najteže. Kako kažu u udruženju Hisarski šampioni, ovakve i slične akcije će biti nastavljene i u narednom periodu. Na području Jablaničkog okruga nema novoobolelih od koronavirusa.
U posljednja 24 sata stiglo je 34 rezultata, od toga za grad Leskovac 17 iz laboratorije i Instituta za javno zdravlje Niš sa negativnim nalazom na COVID-19. Trenutno se čeka iz laboratorije Vatreno oko Niš na 33 rezultata sa teritorije Jablaničkog okruga za lica koje su uzorkovane u Zavodu za javno zdravlje Leskovac, opštoj bolnici Leskovac i domovima zdravlja Jablaničkog okruga u prethodnim danima. Uhapšeni zbog kršenja bezbednosti javnog saobraćaja. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu po nalogu osnovnog javnog tužioca uhapsili su lice SS, rođeno 1987. godine iz Crne Trave, zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo, teško delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja. Policija je uhapsila i AG, koji je rođen 1984. i MS, rođen 1986. iz okoline Vlasotinca, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo sprečavanje i ometanje dokazivanja. Sumnja se da je SS 19. septembra ove godine u mestu Stupnice upravljajući automobilom Grand Cherokee izazvao saobraćajnu nezgodu u kojoj je povređen 39-godišnji muškarac koji je nakon toga preminuo u kliničkom centru Niš. AG i MS se sumnjiče da su nakon saobraćajne nezgode automobil odvezli sa lica mesta i sakrili. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivične prijave biti privedeni zameniku osnovnog javnog tužioca u Leskovcu. Nastavljena sanacija puteva na teritoriji opštine Medveđa. Na osnovu ugovora za nabavku radova na kapitalnom održavanju lokalnih i mahalskih puteva na teritoriji opštine Medveđa, započeti su radovi i izvođači su na terenu. Zamenik predsednika opštine Goran Ivanović i Slovenka Kocić, nadzorni organ opštinske uprave u Medveđi, obišli su radove na sanaciji puta u Gajtanu. Izvođač radova je PTGP Saba Belča DOO iz Preševa, koje će biti angažovano na izvođenju radova na kapitalnom održavanju lokalnih i mahalskih puteva u Gajtanu, Drencu, Retkoceru, Macedoncu, Sponcu i Maloj Brajini. Vrednost ugovora iznosi 16.852.020 dinara sa uračunatim PDV-om. Rok za završetak radova je 50 kalendarskih dana od dana uvođenja izvođača u posao. U Medveđi podeljeni ugovori o podsticaju razvoja preduzetništva. Opština Medveđa je za realizaciju javnog konkursa za dodelu bespovratnih sredstava opredelila iznos od 5 miliona dinara za podsticaj razvoja preduzetništva mikromalih privrednih subjekata. U skupštinskoj sali izvršena je podela ugovora preduzetnicima sa teritorije opštine Medveđa. Sredstva su opredeljena radi sufinansiranja, sanacije i rekonstrukcije prostora privrednih subjekata i nabavku mašina i opreme za obavljanje delatnosti privrednih subjekata, pri čemu se sredstva odobravaju u iznosu do 50% opravdanih troškova. Dr. Nebojša Rastić je istakao da je svako ulaganje u privredu ujedno i ulaganje u razvoj Medveđe. Opština Medveđa je u ovom slučaju bila davalac pomoći koja spada u državnu pomoć male vrednosti. Maksimalni iznos odobrenih sredstava koji su podnosioci biznis plana mogli da ostvare je 300.000 dinara po privrednom subjektu, odnosno korisniku državne pomoći. Predsednik opštine Medveđa je naglasio da je cilj državne pomoći unapređenje ekonomskog razvoja opštine Medveđa i smanjenje stope nezaposlenosti, kao i unapređenje razvoja preduzetništva. Direktor Leskovačke opšte bolnice dr. Nebojša Dimitrijević najavio je za sutra sastanak sa potpisnicima peticije protiv kriznog štaba. Kako su pisali pojedini mediji da postoji spisak sa imenima i prezimenima lekara potpisnika peticije protiv kriznog štaba, danas je reagovao direktor Leskovačke opšte bolnice dr. Nebojša Dimitrijević. On je odgovarajući na novinarska pitanja podvukao da je spisak tajno uzet sa njegovog stola, a sastavljen je ne da bi se povela hajka na potpisnike, nego da bi se razgovaralo sa njima i rešili eventualni problemi koje su oni izneli tokom rada u COVID bolnici. Niti sam imao loše namere, niti sam imao bilo šta protiv tih ljudi. Jer sigurno ne bi imao protiv njih,
ako su, neko od njih je proveo mesec dana u COVID bolnici, neko dva, neko možda kraće, neko duže, i to su ljudi koje ja izuzetno poštujem, to sam uvijek rekao. Onaj ko provede u toku dana u skafandar na ovoj temperaturi, možete da imate samo dužno poštovanje prema čovjeku i poslušati savete šta možda vam kaže. Jer znate šta, u ovoj bolnici sam već 8 godine i sa svojim saradnicima imam odličnu saradnju i o svemu se dogovaramo. To da li se mi slažemo uvijek, pa ne slažemo se. To da li sam ja taj koji uvijek treba da sve da zna, pa normalno ne. Znači ja ne mogu znati sve, nijedan, bilo koji da bude ovdje direktor, neće sigurno znati sve, i o dijalizi, i o infektivnim bolestima, i o hirurgiji, i o ortopediji, i patologiji. Znači te svoje saradnike izuzetno poštujem i uvažavam njihovo mišljenje. Ovo je bila prilika i bit će prilika sigurno, bez obzira na sve ovo, da mi sjednemo da se dogovorimo, a onda sigurno možete sa svakim od njih da porazgovarate, da vidite da li je pre ovoga, od kad je objavljen spisak, do sada neko s njima kontaktirao ili bilo šta loše njima uradio, ili ih šikanirao kao što piše, ili ih ucenjivao, ili ih smenjivao, ili apsolutno nešto. Znači, stojim odgovorno, stojim iz toga da što se tiče ove bolnice ovde i samog mene, da to niko nikad nije uradio. Na novinarsko pitanje zašto je spisak u formi memoranduma, Dimitrijević je podvukao da je on to tražio za sebe da bi spisak dobio formu zvaničnog dokumenta kako bi se pomoglo u razrešenju problema koji su navedeni. On je na kraju naglasio da će sutra održati sastanak sa 16 potpisnika ove peticije. Stranka Slobode i pravde u Leskovcu zatražila da se prekine sa šikaniranjem potpisnika peticije, odnosno leskovačkih lekara, koji su ovaj dokument potpisali protiv kriznog štaba. Progonu zdravstvenih radnika koji su potpisali peticiju kojom su zahtevali da se stvore uslovi za efikasniju borbu protiv korone pridružio se i direktor opšte bolnice u Leskovcu Nebojša Dimitrijević, koji je osuđen na zatvorsku kaznu od 5 meseci u zabranu bavljenja lekarskim poslom. Ovaj štićenik ministra Lončara, koji odbija da ga smeni i pored sudskih presuda i zahteva građana, napravio je i zvanično zaveo spisak neophodnih zdravstvenih radnika koji su se borili ili za živote Leskovčana, ne obazirući se na nedostatak zaštitne opreme, kaže se u saopštenju za javnost Stranke Slobode i pravde u Leskovcu. Na spisku za odmazdu su i anestezijolozi, bez kojih je borba protiv COVID-a nezamisliva, jer su upravo oni obučeni da rade sa respiratorima. Umesto zahvalnosti, naši lekari su dobili uvrede visokih državnih zvaničnika, koji su ih optuživali za manjak stručnosti i nedovoljan angažman u borbi protiv pandemije, a sada su izloženi i progonu u režiji prestupnika koje štiti režim. Upravo zbog ovakvog odnosa prema zdravstvenim radnicima, uskoro u Srbiji neće imati ko da nas leči, kaže se između ostalog u saopštenju za javnost Stranke Slobode i pravde u Leskovcu. Na kraju vesti još jednom podsjećanje na događaje koji su obeležili dan za nama. U Bojniku danas organizovana javna rasprava o budžetu za 2021. godinu. Gradonačelnik Goran Cvetanović uručio ugovore za projekte iz kulture. Udruženje Hisarski šampioni uručilo vrednu donaciju Domu zdravlja, Leskovačkoj opštoj bolnici i Centru za socijalni rad. Pratili ste vesti televizije 4S, hvala na pažnji i prijatno večer.